إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, cijenjene džematlije, Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati prema nama zaista su neizmjerne. One se ne mogu nabrojati, niti se mogu obuhvatiti. Kako kaže uzvišeni Allah: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. A ako budete brojali Allahove blagodati prema vama, nećete biti u stanju da ih izbrojite. Stoga obaveza je svakog muslimana i svake muslimanke koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan da na tim blagodatima uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala uzvrate zahvalnošću. Zahvalnošću srcem prije svega, zatim zahvalnošću svojim jezikom, a zatim na koncu zahvalnošću svojim dijelima. I da te blagodati iskoriste u dobročinstvu i bogobojaznosti, kako bi one bile trajne, postojane, beričetne i uvećane. Jer je uzvišeni Allah rekao: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Gospodar vaš je objavio i rekao: ako mi budete zahvalni, ja ću vam zasigurno još više dati. وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Ako budete nezahvalni, ako budete nezahvalni, onda znajte da je moja kazna žestoka. Od najvećih blagodati uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala prema svim ljudima općenito, a prema vjernicima posebno, jesu kuće u kojima boravimo i u kojima se, braćo moja draga, prijatno osjećamo. Zato je uzvišeni Allah dželle ve ala rekao: "Wa masakin tardawnaha", i kuće u kojima se prijatno osjećate. Učinio je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da u kućama našim boravimo, da se u njima prijatno osjećamo. Kuće nas, braćo, štite od hladnoće i od vrućine i od ljudskih pogleda. U kućama svojim čuvamo svoju privatnost, čuvamo svoju intimu, čuvamo svoj imetak i na koncu čuvamo svoje tajne. Kaže uzvišeni: Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kaže: Allah čini da se smireno osjećate u svojim kućama, dakle da u njima nalazite smiraj i rahatluk. Pravu blagodat kuće i doma može osjetiti samo onaj ko kuće nema i ko je bez doma svoga ostao.
A takvih je, kao što znate, danas među muslimanima jako puno. Nažalost, dok jedni muslimani uživaju u raskošnim kućama, u višku kvadrata, luksuzu i rasipništvu, drugim muslimanima je nebeski svod jedini krov nad glavom. A onda jezicima svojim govorimo innamal mu'minuna ihva, zaista su vjernici, odnosno muslimani braća, ali djelima svojim mi to ne pokazujemo. A uzvišeni Allah nas upozorava i kaže: ja ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, o vjernici, zašto jedno govorite a drugo radite? Kebura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, o kako je kod Allaha ružno kada jedno govorite a drugo radite i kada vaša djela ne prate vaše riječi. Došao je jedan čovjek kod poznatog ashaba po imenu Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu ta'ala anhu i upitao ga, rekavši mu: elesna min fukara il muhađirin, kaže, zar mi nismo siromašni muhađiri? A vi znate da su muhađiri napustili svoje domove i svoje porodice i svoje imetke, ostavljajući Mekku iza sebe i nastanjujući se u Medini. Pa kaže ovaj čovjek ovom vrlom i čestitom ashabu, kaže, zar mi nismo siromašni muhađiri? Pa ga pita Abdullah ibn Amr ibn al-As, kaže, eleke imra'atun ta'wi ilaiha, kaže, imaš li ti ženu uz koju možeš da se smiriš i koja ti može hranu pripremiti i odjeću oprati? Kaže, imam. Kaže, eleke meskenun teskunuhu, kaže, imaš li ikakvu kuću u kojoj možeš naći svoj smiraj, u koju se možeš odmoriti? Kaže, imam. Kaže, fe ente minel agnija, kaže, onda si ti bogat. Ubrajaš se u bogate ljude. Kaže, želim te obavijestiti o još nečemu. Kaže, inne li hadiman, kaže, ja imam i slugu koji me služi. Kaže, fe ente minel muluk, kaže, ti si onda car, ti si kralj, ti si vladar. Želio je Abdullah ibn Amr ibn al-As ovom muhađiru da ukaže na vrijednost blagodati kuće i doma i domovine i da je to zapravo za čovjeka carstvo u malo. Zato, braćo moja draga, muslimanska kuća je posebna kuća. Ona mora biti različita od drugih i od ostalih. Mora biti istaknuta ne po svojoj veličini, ne po svome luksuzu, ne po svojoj raskoši, već po bogobojaznosti, po slijeđenju Allahovih propisa unutar nje. Zato prvo kada čovjek uđe u kuću, ulazi svojom desnom nogom, spominje Allahovo ime i uči dovu koja je došla u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koja je jako kratka i koju bi trebali naučiti, a koja glasi: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Pazite, u ime Allaha ulazimo, u ime Allaha izlazimo i na Allaha se oslanjamo. Jednostavne riječi, jednostavne riječi, ali koje mnogo znače. Mnogo znače. Zašto? Zato što je poslanik alejsalatu vesselam kazao u vjerodostojnoj predaji: idha dakhala ar-rajulu baytahu فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان, kaže, kada čovjek uđe u svoju kuću i prilikom ulaska spomene Allahovo ime, kaže bismillah, a zatim kada sjedne za sofru i kaže bismillah u ime Allaha, kaže šeitan, pazite, kaže šeitan koji je čovjeku otvoreni neprijatelj i koji i čiji je primarni cilj da navodi insan, kaže šeitan drugim šeitanima, kaže, la me bite lekum wala aša, kaže, vi ovdje u ovoj kući nemate konak i nemate jelo i piće, bježite odavde. Kaže, vo idha dehale
فَلَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ دُخُولِ Kaže, a kada čovjek uđe, pa ne spomene Allaha, ne spomene, ne kaže Bismillah, kale šeitan, kaže, šeitan kaže, kaže, اَدْرَكْتُمُ الْمَبِيت Kaže drugim šeitanima, ovdje ste našli svoje konačište. Ovdje u ovoj kući, tu je vaš konak. Kaže, وَإِلَّمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ طَعَامِهِ قَالَ الشَّيْطَانِ Kaže, ako ne spomene Allaha prilikom jela i pića, šeitan kaže drugim šeitanima, اَدْرَكْتُمُ الْمَبِيْتَ وَلَاشَا Kaže, ovdje ste našli konak i ovdje ste našli hranu. Znate li što ovo znači? Ovo, braćo, znači, i ovome je odgovor na mnoga pitanja, zbog čega se mi danas u svojim kućama ne osjećamo prijatno. Koliko ima ljudi koji su u svojoj kući nervozni, a van svoje kuće to nisu. Koliko ima ljudi koji se žale na loše duševno stanje u svojim kućama. Koliko ima ljudi koji bježe od svoje kuće, od svoje familije. U ovom hadisu je odgovor. Znajte, braćo, da šeitani učestvuju sa nama u boravku u našim kućama. Ukoliko Allaha ne spominjemo, učestvuju u našoj hrani, učestvuju u našem piću, učestvuju u našem porodu. Ukoliko Allaha ne spominjemo prilikom toga. Zato je spominjanje Allaha prilikom ulaska u kuće zaštita naših kuća. A zatim kada čovjek uđe, treba da poselami svoje ukućane. Manimo se drugih pozdrava osim onoga koji je propisan Kur'anom i sunnetom i koji je pozdrav stanovnika dženneta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To je pozdrav od Allaha, beričetan i lijep. Tako ga je Allah nazvao u Kur'anu. Kaže uzvišeni, fa idha dahaltum bujutan, fa sallimu ala anfusikum tahijetan min indillah, mubarakatan tajiban. Kaže, kada uđete u kući, poselamite njene ukućane pozdravom od Allaha, beričetnim i lijepim. Zato je ovaj pozdrav, braćo, assalamu alaikum, pozdrav od Allaha, beričetan i lijep, i propisan islamom. A ukućani su dužni da odgovore istom mjerom i još bolje od toga. Zato što time unose beričet u svoju kuću. Čak kažu islamski učenjaci, ako čovjek ulazi u svoju kuću pa ne zatekne nikoga od ukućana, opet treba nazvati selam. Riječima, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaže, neka je spas na nas i na Allahove dobre robove. Kaže Ibnu Abbas radijallahu ta'ala anhuma, ako mu niko ne odgovori, odgovori će mu meleci. Zato je prisustvo meleka gdje se Allah spominje i njegovo ime neupitno u našim kućama, braćo. A zatim kada čovjek izlazi, opet spominje Allaha kratkom dovom koja glasi Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kaže, u ime Allaha, na njega se oslanjam, nema snage niti moći osim kod Allaha. Kada to čovjek izgovori, melek kaže, upućen si, dovoljno ti je, zaštićen si, i šeitan se od njega udalji. Zato što čovjek izlazi imenom Allaha, subhanahu wa ta'ala. I na kraju ono što je najbitnije. Svoje kuće, muslimanske kuće, islamske kuće, okitimo namazom, okitimo spominjanjem Allaha, okitimo učenjem Kur'ana. Nezamislivo je, braćo moja draga, nezamislivo je da se u kući muslimana ne klanja. Nezamislivo je da se u kući muslimana Allahovo ime ne spominje i ne uči Kur'an. To je nezamislivo. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا. Poslušajte ovaj hadis. Kaže, ostavite nešto od svojih namaza za svoje kuće i nemojte ih pretvarati u grobnice. Ostavite nešto od svojih namaza za svoje kuće i nemojte ih pretvarati u grobnice. Klanjajte u svojim kućama. Klanjajte farzove. Ako ne stignete u džamijama, pa vas nešto spriječi. A posebno klanjajte na filu i dobrovoljne namaze. Jer najbolji namaz čovjeka jeste onaj obavljen u njegovoj kući, osim obavezni farz namaz. Jer ona kuća u kojoj se ne klanja, riječima Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, upoređena je sa grobnicom.
jer je grobnica mjesto tame, mjesto žalosti, mjesto tuge. وَلَا تَتَّخِذُوهَا قُبُورًا. I nemojte svoje kuće pretvarati u grobnice na način da u njima ne klanjate. Unesite beričet, unesite svjetlost, unesite rahatlu u vaše kuće klanjajući namaze u njima i spominjući Allaha. Braćo moja draga, spominjite Allaha i vi, i vaše hanume, i vaša djeca. Spominjimo Allaha u našim kućama. Učimo Kur'an, slušajmo Kur'an, puštajmo Kur'an, neka Kur'an preovladava u našim kućama, umjesto onoga što svakodnevno gledamo i puštamo, u čemu nema, ama baš nikakve koristi. Zato je rekao poslanik alejhi salatu vesselam: "Mathalul bayti alladhi yuzkaru Allahu fihi wal bayti alladhi la yuzkaru Allahu fihi mathalul hayy wal mayyit." Kaže, primjer kuće u kojoj se spominje Allah i uči Kur'an i primjer kuće u kojoj se ne spominje Allah i ne uči Kur'an je kao primjer živoga i mrtvoga. Dakle, živa kuća i mrtva kuća. I zato svako od nas neka procijeni na osnovu ovoga kazanog da li mu je kuća živa ili mu je kuća mrtva. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, i ovo je hadis sa kojim ću završiti današnju hutbu: inne šeitane jenfiru ili jefiru minel bejti alladhi tuqra'u fihi suratu al-Baqara. Kaže, zaista šeitan bježi iz kuće. Dakle, ne boravi u kući u kojoj se uči sura al-Baqara. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma Bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma abad. Poštovana braćo, danas je dan petka. Donosite što više salavata na Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam, riječima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kema sallajte ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة